Prijemom u skupštinskoj sali opštine Golubac završen je boravak delegacije okruga Podemice i opštine Zađim iz Poljske, sa kojima opština Golubac gaji dobre odnose uspostavljene još 2005. godine potpisivanjem povelje o bratimljenju i saradnji. Gosti su imali i dva uspešna celovečernja koncerta na stadionu malih sportova u centru Golubca 13. avgusta na završetku manifestacije Sajam Dunava i u nedelju 14. avgusta u naselju Braničevo. Sa gostima su obišli i srednjovekovni manastir Tuman, kao i srednjovekovnu Golubačku tvrđavu. O gostoprimstvu imaju samo reči hvale. Naši utisci su veoma dobri, veoma pozitivni, čak smo iznenađeni prelepim prijemom koji ste nama ovde upriličili i lepom boravku, a hteli bismo da se zahvalimo i predsedniku opštine Golubac, gospodinu Zoranu Pajkiću, koji je bio odličan domaćin našoj delegaciji. Saradnja će se nastaviti dolaskom delegacije i kulturno-umetničkog društva iz Golubca opštini Zađim krajem septembra, a o boravku u Golubcu za televiziju Duga govori predsednik opštine Zađim. Vaš temperament, južni temperament, a i ono što su naši ansambli prikazali su samo dokaz da sve to funkcioniše odlično kao celina. Otvoreni smo za dalju saradnju i za vaše prisustvo na svim nivoima kod nas u našim lokalnim institucijama. Domaćin je bio predsjednik opštine Golubac Zoran Pajkić, koji je pozdravio goste na prijemu i u znak gostoprimstva uručio grb grada Golubca gospodinu Binderu, a zastava grada Golubca uručena je predsjednici Skupštine opštine Zađim Mangožati Kuni. Ovo je bio stvari jedan nastavak i jedan izuzetno lep nastavak saradnje koju mi imamo sa opštinom Podebice od 2005. godine. Nažalost, dve godine je ta saradnja na neki način zamrla i mi smo bili domaćini zamenika predsednika opštine i predsednika jedne manje opštine koja čini, ulazi u sastav opštine Podebice, jer oni imaju jedan međustepen između opštine i vojvodstva, u stvari okruga. Pored ovih divnih koncertata koji su građani opštine Golubac imali prilike da vide u Golubcu i Braničevu, iskoristili smo priliku i da razgovaramo o nekim konkretnim projektima koje bi mogli da realizujemo u toku ne samo sledeće godine, već i nekoliko narednih godina. Imaćemo punu podršku grada opštine Podembice u takvim projektima gde će nam oni uvek biti partneri. Također smo ih upoznali sa projektom rekonstrukcije Golubačke tvrđave koja je izazvala veoma veliko interesovanje kod njih, a ono što je ipak najpozitivnije jeste što smo i što su naši građani mogli da upoznaju bar jedan mali deo poljske kulture da i kroz druženje da praktično vide da ne postoji velika razlika bez obzira na jezik koji je ipak i malo slični, bez obzira na to što je više od 1000 km između Golubca i Podebice. Vrlo se dobro razumemo i kad se tako ljudi nađu, razumeju i kad su, mogu da kažem slobodno, da ne zvuči patetično, dobrog srca možemo da razgovaramo i o projektima i u svakoj saradnji. I mi očekujemo već u toku jeseni da ćemo dobiti poziv i otići u Podebice i to će biti prilika da i konkretno razgovaramo o nekim projektima vezano možda i za ekonomsku razmenu, pošto mislim da ima prostora za takvu saradnju, a pogotovo u oblasti turizma, jer tamo imamo prilike da vidimo kako su dva termalna izvora pretvorena u ovako solidne spa centre. Tako da verujem da možemo i tu da napravimo jednu saradnju i siguran sam da će to i biti slučaj u narednom periodu. I gosti koji su bili puni hvale za nezaboravan prijem u Golubcu su poklone dodelili predsjedniku opštine Golubac Zoranu Pajkiću, predsjedniku Skupštine opštine Golubac Draganu Furunoviću, kao i zamjenici predsjednika Skupštine Tatjani Ranisavljević. Gostima je prigodan poklon ručio i predsjednik mesne zajednice Braničevo, gde su koncert priredili gosti iz Poljske. Na kraju prijema gosti su se sa domaćinima oprostili pesmom, pozvavši svoje domaćine da u što kraćem roku uzvrate posetu. Gosti iz Poljske su svoju posetu završili koncertom u Velikom Gradištu.